Dakle, evo, danas smo se u baru u vrtiću okupili povodom zaista jednog značajnog rezultata i postignuća. Možda to i ne izgleda na prvi pogled, obzirom da je u pitanju i knjige za jedan predškolski uzrast i tako dalje. Vjerovatno ovakvih ili sličnih knjiga ima u našem obrazovnom sistemu dosta, ali ono što je važnije jeste upravo i što je gospodin Čauši rekao, da je ovo knjiga koja treba da spaja, koja treba da pokaže da uz saradnju i uz dobre odnose je moguće ostvariti zaista jedan kvalitetan iskorak u suživotu, međusobnim odnosima i uspostavljanju najboljih tradicija i albanskog i crnogorskog naroda. Ono što je najbitnije jeste da ova knjiga će biti u upotrebi u svim vrtićima u Crnoj Gori. Ona je dvojezična na albanskom i na crnogorskom jeziku. Kao što ste i sami čuli, radili su je najveći eksperti za predškolski uzrast iz Albanije, ali moram reći da je mi sa ponosom možemo svrstati u naš obrazovni sistem. Takođe, ovo je poruka svima da uz dobre ljude, dobru saradnju, one koji imaju ideju i viziju kako da naprave određeni iskorak uz, naravno, podršku Evropske unije u jednom ovakvom projektu, moguće je napraviti i kvalitet, ali svakako i saradnju koja će biti na obostrano zadovoljstvo. Zbog toga sam bez razmišljanja prihvatio budem danas ovdje da zajednički promovišemo jedan ovakav projekat, a naravno mislim da opština Bar prije svega zaslužuje i vrtić u Baru zaslužuju da budu dio jedne ovakve priče. Ono što je naš cilj jeste da zajedno sa UNICEF-om podignemo kvalitet predškolskog obrazovanja. Moram reći da što se tiče kadrova, da tu ne zaostajemo sigurno niti za regionom, niti za razvijenim dijelom Evrope. Ono u čemu zaostajemo svakako jeste infrastruktura kojoj smo se posvetili značajno i zbog toga ćemo u naredne dvije godine izgraditi 7 vrtića u Crnoj Gori, od čega je jedan u Baru, a svakako od interesa i to da je jedan u Ulcinju. Mi smo, što se tiče Bara, već praktično sproveli tendersku proceduru. Nadamo se da će ta tenderska procedura biti završena bez nekih većih turbulencija, kako bismo mogli odmah već tokom ove jeseni krenuti u izgradnju tog vrtića i do kraja iduće godine imati vrtić na raspolaganju građanima Bara, odnosno djeci koja će krenuti u sistem predškolskog obrazovanja. Također moram reći da pored izgradnje ovih 7 vrtića mi značajno radimo sa opštinama u Crnoj Gori kako bismo postigli te standarde koji su definisani tom strategijom koju smo radili sa UNICEF-om, a to je da skoro svu djecu koja to žele obuhvatimo predškolskim obrazovanjem. Znam da je to veoma visok cilj koji smo sebi postavili, ali obzirom da znam svoj tim ljudi, da znam sa kim sarađujem, siguran sam da možemo taj cilj postići u dogledno vremenu. Još jednom, hvala direktorici, hvala Mogulu, hvala autorima ove knjige i siguran sam da će ova knjiga biti zaista lijepo prihvaćena i od djece, a i od vaspitača koji to treba djeci da prezentuju. Hvala svima još jednom.